Ambasada Republike Češke u Bosni i Hercegovini i grad Istočno Sarajevo i u budućnosti će nastaviti uspješnu saradnju na realizaciji nekih od značajnijih projekata za grad, rekao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Samardžija. Mi smo govorili o državnom zatvoru, određenim inicijativama vezano za vodovod, jedan dio vodovoda na području opštine Pale, određenim projektima u oblasti poljoprivrede koji su vođeni na području opštine Iliđa, na području opštine Sokolac i eventualno oko određenih projekata koji bili interesanti u oblasti zdravstvene zaštite, iako u tome dijelu znamo i dobili smo informacije da se privode ti projekti kraju, ali ćemo evo pokušati da probamo da apliciramo sa jednim projektom kad je u pitanju bolnica Kasindo, eventualno obezbeđenje dio opreme koja bi poboljšala uslove rada posebno kad je u pitanju hirurško odjeljenje. Češka ambasada svake godine izdvaja oko 2 miliona evra za razvojne projekte u Bosni i Hercegovini, posjetio je ambasador ove zemlje u BiH Tomaš Sunjog i dodao da je ovo prilike za kandidovanje projekata iz grada Istočno Sarajevo. Detaljno smo razgovarali o posebno projektu za vodosnabdživanje općine Pala i neke pomoći za zdravstveni sistemi grada Istočno Sarajevo. Naravno imamo i saradnju i s Univerzitetom Istočno Sarajevo, u stvari imali smo neke planirane i neke kulturne aktivnosti, posebno za klasičnu češku muziku koju ćemo nastaviti u narednim godinama, tako da ima ovdje mogućnosti za saradnju i narednim godinama. Iz Češke ambasade obećano je da neće izostati podrška gradu kada je riječ o organizaciji Evropske zimske olimpijade mladih 2017. godine.